naš glavni grad ovog subotnjeg popodneva domaćin je dvostrukog finala fudbalskog kupa Jugoslavije, omladinskog između Crvene zvezde i Proletera i seniorskog između Crvene zvezde i Hajduka. Prvi susret igrača uzrasta do 18 godina počinje u 16 časova, dakle za minut dva. Druga utakmica Crvena zvezda Hajduk u 18 sati. Oba meča televizija direktno prenosi, ostaje da verujemo da će doživljaj biti kompletan, da će po tradiciji finale kupa biti sportski praznik. Beograd je sada već stalni domaćin i tim povodom preduzeo je opsežne mere kako bi priredba protekla bez incidenata koji su, nažalost, postali svakodnevica na fudbalskim stadionima u Jugoslaviji. U prodaju je pušteno 12.000 ulaznica manje, što znači negde oko 38.000 ljudi moći će da uživo prati finalne susrete. U omladinskoj konkurenciji ove sezone učestvovalo je 2.900 ekipa, 340 iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore 60, Makedonije 34, iz Hrvatske 1049 timova, Slovenije 145, Srbije 890, Kosova 92 ekipe i iz Vojvodine 290 klubova. U samu završnicu plasirali su se Crvena zvezda i Proleter. Crvena zvezda je do sada 4 puta osvajala omladinski kup. Zrenjaninci nikada nisu pobeđivali. Kao što vidite, utakmica je počela. Glavni sudija Fahrudin Fazlagić je iz Čapljine, pomoćnici Salem Prolić iz Sarajeva, Melvudin Omerhođić iz Brčkog. Crvena zvezda je u napadu, Radosavljević centar šut, ali hvata ovu loptu Ratko Marjanović, golman Proletera. Ukratko, evo sastava timova: Crvena zvezda 1 Zvonko Milojević, 2 Momir Mileta, 3 Aleksandar Krstić, 4 Vladan Radosavljević, 5 Dejan Ilić, 6 Srđan Vasiljević, 7 Aleksandar Jović, 8 Roman Nikolić, 9 Petar Puača, 10 Ivan Adžić, 11 Aleksandar Zelenović kapiten, trener Stevan Ostojić. Da ispratimo i ovaj napad Crvene zvezde, Nikolić centrira i da vidimo još jedan pokušaj sada Adžića. Od svega prvi udarac sa ugla za ekipu Crvene zvezde. Vidimo Ivana Adžića, desetku crveno-belih, priprema se da izvede udarac sa ugla. Ide Marjanović ka lopti, hvata. Dakle, Proletar, 1 Ratko Marjanović, 2 Dejan Manojlović, 3 Siniša Milutinov, 4 Miša Knežević, 5 Duško Delić, 6 Zoran Bogojević, 7 Aleksandar Obradov, 8 Dragan Savić, 9 Zoran Estorov, 10 Boško Mihajlović, kapiten Proletera, 11 Branko Savić. Trener Zrenjaninaca je Žarko Soldo. Milojević i Ilić. Radosavljević. Na stadionu Jugoslovenske narodne armije za sada ima oko 15.000 gledalaca po slobodnoj proceni. Bogojević. Mihajlović. Dobra akcija Proleterovih fudbalera. I nekako su Mileta Krstić, Ilić i Radosavljević uspeli da otklone opasnost. E, vidimo jednu grupu navijača Crvene zvezde. Dobro se igra u omladinskom finalu za sada. Publika se u svakom slučaju ne dosađuje. Jović. Zelenović, Vasiljević, treći udarac sa ugla za ekipu Crvene zvezde. Krstić, udarac Krstića i brani Marjanović.
Vidimo Aleksandra Krstića sa brojem 3, a isto tako i Ratka Marjanovića. U svakom slučaju, za sada Marjanović najzapaženiji na ovoj utakmici, pobrao je aplauze po ko zna koji put. Poznat u kninskom kraju kao izvanredan učitelj upravo onih najmlađih fudbalskih generacija. Visoko, preko gola, šutirao je Aleksandar Obradov. Mihajlović, Dragan Savić, Nikolić, Radosavljević, ima slobodan put Radosavljević, Adžić u prilici, Adžić u prilici, ali spašava Delić i na kraju Ratko Marjanović. Lepa prilika za Ivana Adžića, bio je lukav, nadmudrio je Marjanovića, ali nije mogao i Delića. I dalje 0-0 u toku 21. minut 27. omladinskog finala fudbalskog kupa Jugoslavije. Nikolić, Mileta. Mileta ide sam. Odlična situacija, Marjanović izvrstan i da vidimo promašaj Nikolića. Uhvatio se za glavu Roman Nikolić. Rođen jula meseca 1973. Evo pogledajte, još jedno Marjanović odbija loptu ispred napadača Crvene zvezde. Ali onda jedan slab udarac i golova i dalje. I sjajan udarac Vasiljevića i divna odbrana Ratka Marjanovića. Ratko Marjanović je danas mnogo šta pokazao, zbilja dobar, siguran pri napuštanju gol linije. Odličan je na samoj liniji kako smo upravo videli. Njemu mogu da zahvale saigrači što je rezultat i dalje 0-0. Veoma, veoma siguran golman. Pogotovo ako imamo u vidu njegov uzrast. I ovo je možda bila prva greška, ali na mestu. Adžić, Radosavljević, Radosavljević i pokušao je da lopuje izvanrednog Ratka Marjanovića. Vladan Radosavljević otpratio loptu. Vidimo fudbalere Hajduka, istrčali su malo na aut liniju, još su do duše u civilnoj garderobi, u odelima, ali nije ovo loše. Uživljavaju se polako u atmosferu na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Pretpostavljamo da im neće biti lako. Tu su i navijači Hajduka na južnoj strani stadiona, na južnoj tribini. Adžić. Lopta ka Iliću. Da, ovo je Dejan Ilić, odnosno Nikolić, oprostite. Krstić. Krstić. Krstić i dalje. Zelenović. I da vidimo. Marjanović. Puača. Ide Puača. Ide Puača i odbija u korner Manojlović. Knežević. Nestorov. Obradov, prilika za udarac, Obradov i umalo. Umalo 1-0 za Zrenjanince, odličan udarac Aleksandra Obradova, Milojević se opružio koliko je dug.
Naravno, pogledat ćemo to još jednom. Naš reditelj Veselin Vujović itekako dobro zna da je ovo jedan od najuzbudljivijih momenata do sada. Deveti korner za Crvenu zvezdu. U kornerima 9-3. U golovima 0-0. Krstić. I Krstić umalo da Crvena zvezda dođe u vođstvo. Evo, pogledajmo još jednom. Šutirao je Krstić, ali još jedna zaista izvanredna intervencija Marjanovića, budući da ga je omeo i Milutinov. Sada nije bilo potrebe da Ratko Marjanović bilo šta čini. Mileta, Krstić je u prilici, čini mi se, Puača. Da, centar for Crvene zvezde Petar Puača. Evo, pogledajte, Krstić, odličan centar šut, Marjanović je ostao na liniji, Puača, skok, ali nije dobro zahvatio loptu glavom. U toku je 56. minuta. Toliko apela sa svih strana da ovo finale u Beogradu protekne u najboljem redu. Da vidimo, Puača! I možda je bio malo sebičan. Marjanović dobro postavljen. Odbio je loptu u korner. Puača je mogao i da centrira. Bilo je više napadača Crvene zvezde. Nikolić kao da ga prekoreva u ovim trenucima, ali... Možda je Puaču malo izdalo strpljenje, navikao je da postiže golove. I Zelenović u skoku, gol out. Savić, Nikolić, Radosavljević ima Puaču, tamo je promašio Ačić. Da vidimo, Zelenović čini mi se. Mileta. 1-0 za Crvenu zvezdu. 1-0 za Crvenu zvezdu u 57. minutu susreta. Strelac Momir Mileta. Evo, pogledajte još jednom. Zelenović do Momira Milete. Mnogo je igrača pokrivalo Marjanovića. Mileta je to iskoristio i faktički plasirao loptu. Momir Mileta, 1-0 za Crvenu zvezdu, 57. minut susreta. Još jednom, da vidimo. Da, levom nogom, faktički iz kolena, Marjanović pokriven, nije to očekivao zbilja, veoma lukav potez Momira Milete. Podbojao loptu Mileta, takve lopte zaista se teško brane. Adžić. Zelenović, udarac Zelenovića, da vidimo. Tu je Nikolić. Puača, ali sada Marjanović. Zelenović. Dobro je uštopovao. Mileta, strelac jedinog pogotka u dosadašnjem toku meča. Mileta i Radosavljević. Nije mogao bolje, odmah to moramo konstatovati. Mileta je pobrao aplauze, ali malo prejaka lopta u fudbalu. U međuvremenu pridigao se Krstić. A Boško Mihajlović, kapiten Proletera, priprema se da izvede slobodan udarac za svoj tim. I na mestu je Zvonko Milojević, sjajna intervencija, imao je jednu dobru odbranu u prvom poluvremenu, a sada ponovo izvrstan. Za njega kažu da će biti veliki čuvar mreže, ima sve predispozicije. U ostalom, Crvena zvezda zaista ima dobru golmansku šutu. Jović. Zelenović.
Puača, prilika za šut. Nije uspeo da stvori sebi prostor. Petar Puača, ostaje 1-0 za Crvenu zvezdu. Nestorova intervencija Milojevića. Evo sada mnogo posla i za Zvonka Milojevića. Seniorsko finale, utakmicu Crvena zvezda Hajduk. Na stadionu Jugoslovenske narodne armije u Beogradu okupilo se oko 30-35 hiljada gledalaca. Mihajlović. Obradov i još jednom Zvonko Milojević. Mami aplauze prisutnih gledalaca. Nekoliko uzastopnih odličnih intervencija Zvonka Milojevića. Adžić. Nikolić. Puača. Ukrotio je loptu Puača. Zelenović. Ostaje 1-0 za Crveno. Znak za ofsajd. Podigao je visoko svoju zastavicu Melvudin Omer Hodžić iz Brčkog. Trener Crvene zvezde, seniorskog pogona, Dragoslav Šekularac, gleda ovaj susret. Tu je sada prošao i Fahrudin Omerović, golman Partizana. Partizan je, naravno, dobro znamo, eliminisan još u polufinalu upravo od gradskog večitog rivala. Ali bilo je to neprecizno. U beloj košulji sa kravatom vidite sina selektora Savezne Republike Nemačke, Beckenbauera. Ne znam ime Beckenbauerovog sina, ali ovde u Crnoj zvezdi na probi. I on igra futbal i okušava sreću na našem tlu u Jugoslaviji. Da vidimo, Adžić je oduzeo loptu, Milutinovu. Adžić, velika prilika za Ivana Adžića i Marijanović je ovog puta. Uprkos tome što je dobro zagradio svoj gol, ipak imao sreće. Prošla je lopta ispod Ratka Marijanovića i završio. Branko Savić. I dalje Branko Savić. Prepušta loptu Mihajloviću. I ofsajd pozicija, ofsajd pozicija Nestorova. Ofsajd pozicija u međuvremenu. Milojević još jednom ispoljava svoje kvalitete, ali kažem, bila je ofsajd pozicija. Ka Puači. Puača, Zelenović ponovo. Ispred Adžića interveniše još jednom Delić. I kraj 27. finala omladinskog fudbalskog kupa Jugoslavije. Dakle, Crvena zvezda je savladala Proleter sa 1-0 pogotkom Momira Mileta u 62. minutu. Kada pogledamo statistiku, hronologiju omladinskog fudbalskog kupa Jugoslavije, možemo konstatovati da je ovo peti trofej omladinaca Crvene zvezde. Beogradski crveno-beli, evo pogledamo najpre statistiku koja se odnosi direktno na samo finale. Mnogo više šuteva ka golu rivala uputili su mladići Crvene zvezde, 18-8 udarcima. Naravno, odmah i više promašaja za crveno-bele. U odbranama 7-4 za Crvenu zvezdu. Nije bilo udaraca u stativu, bilo je nekoliko povoljnih prilika sa obe strane. Mogao bi da kažem, ako bismo ocjenjivali pojedince, da su oba golmana i Zvonko Milojević Crvene zvezde i Ratko Marijanović Proletera pružili mnogo, dobro obavili svoj posao imajući u vidu njihovu mladost, ali dobri su bili i svi ostali. Za Crvenu zvezdu danas su nastupili Milojević, Mileta, Krstić, Radosavljević, Iljeć, Vasiljević, Jović, Nikolić, Puač, Adžić, Zelenović, strelac je bio Momir Mileta, za Proleter Marijanović, Manojlović, Milutinov, Knežević, Delić, Bogojević, Obradov, Savić, Nestorov, Mihajlović i Savić. Rekao sam već, Crvena zvezda
i ovim trijumfom po peti put pobedila u omladinskom kupu Jugoslavije. Već u onom prvom takmičenju u sezoni 63-64. godine Crvena zvezda je dospela do finala i u završnici savladala Radnički iz Kragujevca sa 7-0. Zatim su fudbaleri Crvene zvezde triumfovali 65-66. godine kada su u završnici savladali Rijeku sa 4-2. Omladinci crveno-belih bili su najbolji u sezoni 68-69. kada su savladali Velež sa 3-0 u samom finalu. Također 86-87. godine Crvena zvezda je u finalu nadigrala Velež sa 4-2. I u ovom času sekretar konferencije socijalističke omladine Jugoslavije Nervin Rubić predao je pekar kapitenu Crvene zvezde Aleksandru Zelenoviću. Naravno, tu su i ostali, evo vidimo Jovića, i Krstić, i Milojević, svak bi želeo da prigrli prelazni pekar. U svakom slučaju, Crvena zvezda se ovim petim trijumfom približila Hajduku po broju pobjeda u omladinskom kupu. Splićani su imali najviše trijumfa, 6 puta su bili najbolji. Crvena zvezda, dakle, 5 puta osvojila je pekar, Partizan 4 puta, Vojvodina i Zagrebački Dinamo po 2 puta, a po jednom u omladinskom fudbalskom kupu Jugoslavije triumfovali su Novi Sad, Čelik, Osijek, Sarajevo, Vardar, Velež, Sutjeska i Rijeka. Crvena zvezda, dakle, Proleter, 1-0, strelac Momir Mileta u 62. minutu. Evo prilike da omladinci Crvene zvezde podele radost sa svojim navijačima, kojih je mnogo tamo na severnoj tribini stadiona Jugoslovenske narodne armije. Uopšte u ovom času ovdje se nalazi oko 35.000 gledalaca. Rekao sam više puta da sve ulaznice nisu ni puštene u prodaju. Preduzete su opsežne mere obezbeđenja i možemo zaključiti prvo finale, omladinsko finale fudbalskog kupa Jugoslavije. Proteklo je zaista u najlepšoj mogućoj atmosferi. Nadamo se da će tako biti i u seniorskom finalu. Evo pogledajmo još jednom odlučujući momenat. 62. minut, Zelenović je pronašao Momira Miletu. Ovaj je veoma lukavo uputio udarac ka golu Marjanovića, koji je, možemo konstatovati, bio ipak nemoćan da bilo šta učini. Marjanović, koji je imao mnogo uspelih intervencija u ovom meču. Dakle, Momir Mileta, 62. minut, Crvena zvezda, Proleter, 1-0. Crvena zvezda je po peti put osvojila omladinski kup Jugoslavije. Zbilja jedna divna predstava na stadionu Jugoslovenske narodne armije u Beogradu. Vidimo Aleksandra Zelenovića, kapitena crveno-belih sa pekarom, sudijska trojka na čelu sa Fahrudinom Fazlagićem iz Čapline, odlično obavila posao. Tu je naravno i 48-godišnji Stevan Ostojić, nekadašnji veliki as našeg fudbala, veliki as Crvene zvezde sa svojim pulenima. On ih već 6 godina trenira i vodi. Kaže za njih da su velika nada Crvene zvezde, da će nekoliko njih sigurno nastaviti karijeru u prvoligaškom pogonu Beograđana. Čućemo još i za Zelenovića, i za Ađića, i za Puaču, i za Nikolića, i za Jovića, Vasiljevića, Milojevića, Miletu, Krstića, Radosavljevića, Ilića, ali i za one koji danas nisu nastupili, koji su sedeli na klupi: Boris Nađ, Ivan Obradov, Oliver Mertović, Vladimir Ostojić, Aleksandar Janković. Sve su to imena koja mnogo obećavaju.